Novi Pazar je postao deo programa pod nazivom Male olimpijske igre koji insistira na fizičkoj aktivnosti kod najmlađe školske populacije. U osnovnoj školi Meša Selimović danas se o tome govorilo kroz teoriju, ali i u praksi, u školskoj sali. Generalni sekretar Saveza za školski sport Srbije Borisav Stanković izrazio je zadovoljstvo jer je izuzetno posećenim seminarom u Novom Pazaru, kojem je prisustvovalo 110 prosvetnih radnika, počela realizacija programa pod nazivom Male olimpijske igre, koji u prvi plan stavlja redovnu fizičku aktivnost dece. Osnovni cilj je da decu uvučemo u fizičko vežbanje, ne u sport, imamo vremena za sport, u redovne fizičke aktivnosti, da ovako divne sale, onako divne terene, kod nas budući atletski stadion napunimo decom, da se oni stvarno bave sportom, jer to je i najplemenitije što možemo da uradimo za njih. Stanković je ocenio da je dobro što će Novi Pazar postati deo sistema kakav su Male olimpijske igre, pohvalivši saradnju i posvećenost Gradskog sportskog saveza, škola i lokalne zajednice. Male olimpijske igre, odnosno poligoni za decu od 1., 2. i 3. razreda, izvučeni iz konteksta programa fizičkog vaspitanja, prikazali smo danas i teorijski i praktično kako to može u najminimalnijim uslovima, čak i bez školske sale, da se realizuje ovakav program i da budu deo ukupnog sistema malih olimpijskih igara Srbije, jer u 20 okruga imamo ove programske sadržaje i smatram da će ovo da bude 21. i da ćemo na završnoj smoti u Pirotu u junu mesecu da imamo i predstavnike iz ovog grada. Direktor Sportskog saveza Novog Pazara Emir Mehmedović kaže da su Male olimpijske igre projekat čija će realizacija početi već prvih dana sledeće godine. Danas smo u organizaciji zajedno sa Savezom za školski sport odradili praktični deo i teorijski deo seminara Male olimpijske igre. Male olimpijske igre mogu da kažem da je jedan fantastičan projekat na kome učestvuju deca od 1. do 4. razreda. Ciljevi su jasni da se što više dece okupi i uključi u sistem takmičenja, da kroz zabavu i razne aktivnosti prikažu svoje fizičke sposobnosti. Mehmedović je posebno istakao ulogu ovdašnjeg regionalnog centra za stručno usavršavanje i udruženja prosvetnih radnika i vaspitača u sprovođenju ovog projekta.